Nama je dobro poznato da život koji živimo na dunjalku da je ispunjen brojnim tegobama, teškoćama, brigama, nevoljama. Nema čovjeka na dunjalku da ne nosi nikakvu brigu u sebi, da se ne brine za nešto. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala prejasno i rekao u suri Al-Balad, 4. ajetu, لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي كَبَدٍ لَقَدْ خَلَقْنَا الْإِنْسَانَ فِي كَبَدٍ. Doista mi smo stvorili čovjeka da se trudi. Mi smo stvorili čovjeka da se trudi. Kažu Ibn Abbas, Sejid ibn Džubeir, Qatade i drugi mufessiri, komentatori Allahove knjige, radijallahu anhu wa rahmatullahi alihi majma'in, mi smo stvorili čovjeka da se trudi u savladavanju, prevazilaženju, rješavanju tegoba, teškoća, nedaća na koje svakodnevno nailazi u svome životu na dunjaluku. Tako da zasigurno nema čovjeka a da ne nosi nekakvu brigu u sebi, da se ne brine o ničem, da ne nailazi na iskušenja, nevolje da ga ne pogađaju, nedaće i slično. Brige, iskušenja, nedaće imaju svoje razloge, imaju svoje povode i oni su mnogobrojni. Zbog toga ćemo naći da se Allahov poslanik Muhammed alihi salatu wasalam i pored svoga položaja kod Allaha subhana, pored svoga ugleda, pored svoje zadužbine ogromne koju je imao na dunjalku, u svome životu na dunjalku, često utjecao Allahu subhanahu wa ta'ala od briga. Često utjecao od briga, jer čovjek kada nosi nekakvu brigu, okupiran je njome, teško da može o nečemu drugome da razmišlja. Teško da može ispravno stvari da rezonuje, da postupa, da djeluje, osim onaj kome se Allah dželle veala smiluje. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam, on se utjecao Allahu subhanahu wa ta'ala od briga, pa se prenosi da je učio vama dobro poznata dova, Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan. Allahumma inni a'udhu bika min al-hammi wal-hazan. Allahumma, ja ti se utječem od briga, utječem ti se od tuga, od žalosti. Allahov poslanik alejhi salatu vesselam je to često znao učiti. Brojni su razlozi briga, svakodnevnih briga koje brinemo. Jedan od najvećih razloga, ako ne i najveći, jeste griješenje prema Allahu subhanahu wa ta'ala. Okretanje od pokornosti Allahu subhanahu wa ta'ala. Okretanje od Allahove knjige i sunneta Allahovog poslanika alihi salatu wa sallam. Zašto? Zato što je Allah subhanahu wa ta'ala u svojoj knjizi sve pojasnio šta da činimo pa da sretno živimo. Šta da činimo pa da sretno živimo? U knjizi svojoj ništa nije izostavio. Pojasnio je razloge sretnog života i o tome smo nešto govorili prošli puta. I da bi nam bilo još jasnije, da bismo težili što više takvom sretnom životu, poslao je svoga poslanika Muhammed alihi sallam da nam pojasni. I niko nije sretnije živio od njega, od Allahovog poslanika alihi salatu wasalam. Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, ma faratna fil kitabi min shay, mi u knjizama baš ništa nismo izostavili, sve smo pojasnili. I još je poslao svoga poslanika Muhammed alejhi salatun, koji nije bilo ni jednog dobra da nije ukazao na njega, nije bilo ni jednog zla a da nije upozorio na njega. Pa vam je poznato da su ashabi znali govoriti, nije otišao Allahov poslanik alejhi salatun od nas, nije umro, nije preselio, sve dok nas nije obavijestio onoj ptici koja se kreće na nebesima. Obavijestio nas je o svemu. Pa zasigurno, dakle, griješenje, udaljavanje od Allahove knjige, udaljavanje od sunneta Allahovog poslanika alihi salocom, jedan je od najčešćih i najvećih razloga briga koje nas brinu. I Allah subhanahu wa ta'ala prejasno je rekao u suri Taha, 124. ajetu, وَمَنْ أَعْرَضَ أَنْ ذِكْرِي فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنكًا. Onaj koji se okrene od sjećanja na mene, onaj koji se okrene od spominjanja mene, onaj koji se okrene od moje knjige, od moje riječi,
a uistinu samo takvome pripada težak, tegoban život. Onaj koji ne bude znao za Allaha, onaj koji se ne bude sjećao Allaha, onaj koji se okrene od njegove knjige, takvome pripada težak, tegoban život. I nama je dobro poznato i vidimo da ljudi mogu imati dunjalku i sve što je na njemu, ali opet nisu sretni. Mogu imati milijone, milijarde na svojim računima, u svojim džepovima, nisu sretni. Mogu voziti najskupocjenija auta, nisu sretni. Ljudi se ubijaju u tim prvim, naprednim, takozvanim državama. Najveći je broj i najveći je stepen procenat samoubista, skoro. Znaju pojedina braća u Austriji, pred Sabah, dolazimo na Sabah, oko 17:30, a jedna skače sa 4. ili 5. sprata. Ubija se. Mogu ljudi imati, imati, ali nisu sretni. Nije istinski život u imetku, nije istinski život u autima, u vilama, dvorcima, ovome ili onome, istinski život je u životu srca. Istinski život u životu srca, a srce se hrani pokornošću Allahu subhanahu wa ta'ala. On ga je stvorio. I srce mora da bude ispunjeno ljubavlju prema Allahu subhanahu wa ta'ala, mora da se time hrani. Srce se ne hrani spomenutim. Srce se hrani kako je Allah subhanahu wa ta'ala rekao, i to smo spominjali nekoliko puta, pa i prošli puta, Allah subhanahu wa ta'ala je prejasno rekao: "Alladine amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikrillah." Ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Oni koji vjeruju i čija se srca vjernika se smiruju sa Allahovim spomenom. Da se doista sa Allahovim spomenom srca im smiruju, sigurno. Time se hrani srca. Time se hrani srca i smiruju sa spominjanjem Allaha subhanahu wa ta'ala, sa sjećanjem na Allaha subhanahu wa ta'ala, ničim drugim. Pa zasigurno, onaj koji okrene se od Allaha subhanahu wa ta'ala, taj će živjeti tegobnim, teškim životom, makar imao na dunjaluku. Također je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا كَأَنَّمَا يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا كَأَنَّمَا يَسْعَدُ فِي السَّمَاءِ. Koga Allah subhanahu wa ta'ala želi da uputi na pravi put, on njegova prsa učini prostranim, širokim, a koga želi da ostavi u zabludi, nakon što je dotični izabrao zabludu, njegova prsa ili njegovo srce učini tjeskobnim, tegobnim, opterećenim, poput kada želi da poleti u nebesa. Čovjek se brine i nosi brigu zbog nepravde koja mu se čini, a počesto danas, kod govora o tebi, 5. ili 10. neodmjerenog govora, kod gibeta, kod nemimeta, jest da to ide sve, dakle, u tvoje dobro. Kada te drugi ogovaraju, kada drugi o tebi loše govori, kada te drugi potvaraju, imaš ti za to nagradu. Dobro mu je poznato i nemojte nikada zaboraviti. Pored kur'anske ajeta, hadisa, riječi Abdullaha ibn Mubareka, koji je rekao: "Lau kuntu muqtaban laktabtu ummi fa innaha ahaqqu bi hasanati." Kada bih nekoga ogovarao, onda bih ogovarao svoju majku, jer je ona najpreča mojih dobrih djela. Hoće da kaže, kada ogovaraš nekoga, onda znaj da svoja dobra djela daješ njemu. Automatski. Kada govoriš istinu o njemu, a on ne voli da se to govori o njemu. A kamo li još kad ga potvaraš? Kamo li još kad ga potvaraš? Jesi, dobra djela idu njemu, tvoja. Ali opet on se brini. Uznemirava ga to. Pa se ljudi brinu zbog nepravde koja im se čini. Pojedini se brinu zbog iskušenja u koja zapadaju. Ne znaju šta im se želi tim iskušenjima. Da li dobro da ih Allah subhanahu wa ta'ala očisti, poveća im deređe, stepene kod sebe, ili želi da ih kazni. Želi da ih kazni. Mnogi se brinu zbog opskrbe, zbog nafake. Pojedini se brinu zbog svoga zdravstvenog stanja. Pojedini se brinu zbog šeitanskih došaptavanja. Pojedini znaju biti zabrinuti zbog odnosa svojih roditelja prema njima. Drugi zbog odnosa njihove djece prema njima. Treći zbog odnosa supružnika prema njemu ili njoj. Zbog odnosa poznanika, prijatelja, rođaka i slično. Brojni su razlozi briga koje brinemo svakodnevno. Međutim, najbitnije, mi smo svjedoci toga, jel?
Najbitnije je kako liječiti te brige. Kako pokušati se izliječiti ili u najmanju ruku smanjiti te brige koje brinemo. Pa opet, kao i za svaku bolest, i za ovu bolest treba se vratiti Allahove knjizi. I sunnetu Allahov poslanika alihi salatu osallam, i tamo ćemo naći brojne lijekove kako za ovu i za svaku drugu bolest. Prije svega, znajmo da je Allah subhanahu wa ta'ala taj koji otklanja sve brige. Allah subhanahu wa ta'ala je taj koji otklanja sve brige. Zato od njega tražimo da nas sačuva briga, da ne zapadnemo u brige, da nas sačuva onim što ne možemo podnijeti, da nam život dadne dok je život bolji za nas, a da nam podari smrt onda kada nam smrt bude bolja za nas. Allah subhanahu wa ta'ala je taj. Kada spusti belaj na tebe, taj belaj ne može da otkloni niko drugi osim Allah subhanahu wa ta'ala. فَلَا كَاشِفَ لَهُ إِلَّهُ. Kao što kaže Allah subhanahu wa ta'ala, kada želi Allah subhanahu wa ta'ala, kada te snađi nekakva nevolja od Allaha subhanahu wa ta'ala, ne može otkloniti niko drugi do On. Niko drugi do On. Zato pribjegavajmo svome gospodaru Allahu subhanahu wa ta'ala u svakom stanju. Pa i ovom. Znajmo da možemo biti bez svakoga, ali bez Allaha dželle velala ne možemo nikoliko je trepta i oka. Znajmo da smo mi potrebni njega, on nas nije potreban. Znajmo da nam nema smiraja osim kod njega i uz njega. Znajmo da nam nema uspjeha i sretnog života na dunjalku osim u pokornosti. Znajmo da u našim srcima postoji velika praznina koja se ne može popuniti osim sa ljubavlju, iskrenom, istinskom ljubavlju prema njemu. U našim srcima postoji nesklad, nered koji se ne može uskladiti, ne može se urediti osim sa istinskim, iskrenim obožavanjem samo Allaha subhanahu wa ta'ala. Strahujemo od Allaha subhanahu wa ta'ala, strahujemo od iskušenja koje nas pogađaju, strahujemo dakle od onoga što nam se očekuje u budućnosti, što dolazi ljudima u budućnosti, strahujemo kako bismo sutra na sudnjem danu živjeli smireno. Jer kao što je došlo u hadisu da je rekao Allah subhanahu wa ta'ala u hadisi kuciju, tako mi moga ponosa, tako mi moje veličine, ja neću kod svoga roba, nijednog svoga roba sastaviti dvije sigurnosti i dva straha. Dva straha i dvije sigurnosti. Allah subhanahu wa ta'ala nikod koga neće sastaviti. Dakle, nemoguće da onaj koji strahuje na dunjalku da sutra strahuje na sudnjem danu. I nemoguće da onaj koji je smiren, spokojan na dunjalku, da je sutra također na sudnjem danu na ahiretu smiran i spokojan. Ne. Samo onaj vjernik koji bude, samo ona osoba vjernik koja bude strahovala od Allaha subhanahu wa ta'ala, a onaj koji strahuje, bježi od njega, tako? Kada strahujete od Allah pripada najvišeniji primjer, kada strahujete od nekoga na dunjalku, bježite od njega, tako? I tako je sa svakim, izuzev sa Allahom subhanahu wa ta'ala. Kada se strahuje od Allaha, onda se bježi njemu. Kada se strahuje od Allaha subhanahu wa ta'ala, onda se bježi njemu, onda se traži zaštita, utočište kod njega. Tako onaj koji bude strahovao na dunjalku od ovoga ili onoga što ga može snaći, a može ga snaći samo od Allaha subhanahu wa ta'ala, ni od koga drugog, onda treba da pobjegne Allah, da traži zaštitu lijeka kod njega. I onaj koji bude smiren, spokojan, ne bude znao za Allaha, ne bude ispunjavao Allahove naredbe, i klonuo se onoga što je on zabranio, taj će sutra sigurno strahovati na sudnjem. Pa dakle, Allah je taj koji može nas sačuvati svega pa i briga. I od njega trebamo tražiti. Allahov poslanik alejhi selam, on se utjecao i tražio od njega da ga sačuva brige. Zatim, nalazimo u Kur'anu Kerimu i u hadisu Allahov poslanika alejhi selam brojne dove kojima trebamo se obraćati Allahu subhanahu wa ta'ala, i koje je Allah učinio razlogom otklanjanja naših briga i tegoba u kojima se nalazimo. Allah subhanahu wa ta'ala učinio je razlogom te dove. Budemo li ih iskreno, istinski učili, bili svjesni, naše srce pratilo ono što izgovara naš jezik, Allah subhanahu wa ta'ala će te riječi učiniti razlogom odlaska briga od nas. Brojni su kuranske i brojne su sunnetske dove. Došlo povodom toga. Pa nalazimo veličanstvenu dobu, posebnu dobu, ukazivanju o Junusu, alihi valarbina, salatu osana, koji se našao u velikoj tegobi, koga je snašla velika briga, koji se nalazio u velikim tminama, sve jedna veća od drugih, pa se našao u tmini
noći, pa se našao u morskoj tmini, pa se našao u tmini utrobe ribe u kojoj se nalazio. Pa je zavapio. I kome se obratio? Nikome drugom do Allahu Jalavan, koji zna za njega. Kao što Allah subhanahu wa ta'ala zna i za onog crnog mrava na crnoj stijeni u crnoj noći. Allah subhanahu wa ta'ala zna za sve jedno svoje stvorenje. I sve jedno njegovo stvorenje je potrebno njega, nikoga drugog. Nikomu drugi ne može pomoći do Allah subhanahu wa ta'ala. Pa je zavapio riječima La ilaha illa ante subhanak inni kuntu mina zalimin. La ilaha illa ante subhanak inni kuntu mina zalimin. Doista nema drugog istinskog Boga dostojnog obožavanja osim tebe, Gospoda. Ja sam sebi učinio nepravdu nasilje. Pa je došao u hadisu Allahov poslanika alihi salatu wasalam da'vatu dhinnun iz da' biha وهو في بطن الحوت لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين لم يدعو بها رجل مسلم في شيء قط إلا استجاب الله له دوا زنونا يونس عليه الصلاة والسلام كيوم يدوبيو كيوم يوچيو كده سنلازيو غطر بريبه لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين توم دوام نيچه نيدا مسلما obratiti se Allahu subhanahu wa ta'ala za nešto, da mu Allah subhanahu wa ta'ala to neće dati. A da mu se Allah subhanahu wa ta'ala neće odazvati. Svakodnevno nas snalaze brige, tegobe. A koliko puta Allahu subhanahu wa ta'ala pribjegavamo sa ovom dovom? Zatim je došlo u sunnetu Allahu poslanika alihi salatu wasalam, da je rekao, nikada nikoga neće pogoditi briga, niti tuga. A da neće reći, poznate do, Allahumme inni abduk, wabnu abdik, wabnu emetik, nasijeti bijedik, nadim fije hukmuk, adlun fije qadauk, es'aluke bi kulli ismin huvalek, semmejte bihi nafsek, au allamtehu ahaden min khalqik, أو أنزلته في كتابك أو استأثرت به في علم الغيب عندك أن تجعل القرآن ربيع قلبي ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي إلا أذهب الله همه وغمه نما نيدني أصبي تيس بطني بريغا توغا فلكار اللهم يا سندويست تفوي رب sin tvoga roba, sin tvoje robinje. Ja se nalazim u tvojoj vlasti, ničijoj drugoj. Tvoja odredba, tvoji propisi sprovode se nada mnom. Molim te sa svakim tvojim imenom kojim si sebe nazvao. Ili si ga podučio nekoga od svojih stvorenja. Tim imenom podučio si nekoga od svojih stvorenja. Ili si ga objavio u svojoj knjizi. Ili si ga zadržao kod sebe. Nepoznato je nama. Molim te svim tim da Kur'an učiniš procvatom moga srca, pralićem moga srca, svjetlom mojih prsa, razlogom odlaska tuge i brige od mene, kaže Allah poslanik alihi sallam, niko neće proučiti ove riječi, svakako misli se sadikom, iskreno, istinski, da bude svjestan, ubijeđen ovih riječi, a da Allah subhanahu wa ta'ala i neće odagnati od njega brige i tegobe, pa u jednom rivajetu stoji da mu neće umjesto briga i tegoba dati radost, fereha, a u drugom rivajetu feređa, da mu neće dati izlazak iz te brige i tuge. Pa kažu ashabi Allahov poslaniče, hoćemo li naučiti ovu dovu? Kaže, svakako. Na svakom muslimanu koji čuje ovu dovu, nemoj da je nauči. Kaže Allahov poslanik, Allahumme inni abduk, wabnu abdik, wabnu emetik, nasijeti bijedik, madin fije hukmuk, adlun fije qadauk, es'aluke bi kulli ismin huwa lak, semmejte bihi nafsek, au allamtehu ahadan min khalqik, au anzaltehu fi kitabik, au istathrta bihi fi ilmi l'gajbi indak, an taj'ala l'Qur'an rabija qalbi, wa nure sadri, wa jilai huzni, wa dahaba hammi. Dova, nije tuga. Kratko, da se nauči. Ali moram da to biti ubijeđen. Zatim od dova
koju bi Allahov poslanik alejhi selam sam učio kada bi ga snašla briga, kada bi ga snašla tuga. La ilaha illa Allahu al-aliyyul azim. La ilaha illa Allahu rabbul arshil azim. La ilaha illa Allahu rabbus samawati wa rabbul ardi wa rabbul arshil karim. Ovu dovu bi učio Allahov poslanik alejhi selam sam kada bi ga snašla briga i tuga. I mnoge druge dove. Pa vidimo da to u svoj jednoj dovi, da se vratimo na ove dove, da se vratimo na druge dove, naći ćemo la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, naći ćemo tevhid. Naći ćemo tevhid u svoj jednoj toj dovi. Pa tevhid, čvrst iman, čvrsta vjera, jedan je od najvećih razloga odlaska briga od nas. Istinska spoznaja Allaha subhanahu wa ta'ala i istinsko obožavanje njega subhanahu wa ta'ala onako kako on traži od nas, zasigurno je razlog sretnog života. I prošli puta smo spomenuli, dobro vam poznat kur'anski ajet u kojem Allah subhanahu wa ta'ala kaže u suri Nahl 97. ajetu: "Men amila salihan min dhakarin aw untha wa huwa mu'min falanuhyiyannahu hayatan tayyibah wa lanajziyannahum ajrahum bi ahsani ma kanu ya'malun." Ko bude činio dobra djela, svejedno bio on muškarac ili žena, a vjernik je, mi ćemo mu zasigurno dati da proživi lijep život. Mi ćemo mu zasigurno dati da proživi lijep život. Ko uči arapski jezik, poznaje nešto malo arapskog jezika, zna da ovdje Allah subhanahu wa ta'ala sa nekoliko načina potvrđuje da će zasigurno dati takvim da žive lijepim životom na dunjaluku. وَلَنَجْزِيَنَّهُمْ أَجْرَهُمْ bi ahsani ma kanu ya'malun, a na ahiretu daćemo im veću nagradu od one nagrade koju su zaslužili sa svojim djelima. Djela koja su činili, s tim djelima bi postigli određenu nagradu, mi ćemo njima dati još više. Pa nam je dobro poznato i u to moramo biti ubijeđeni, braće. Nemojte da nas šeitan vodi desno i lijevo. Lijep život jeste život srca. Lijep život jeste život srca. I moramo voditi brigu o svome srcu. Ponajviše moramo voditi. Nijedan vjerovjesnik poslanik nije došao da poduči ljude kako da vode brigu o nečemu drugom. Svi su dolazili i popravljali kod ljudi njihova stanja, stanja njihovih srca. Da se srce očisti od širka, mnogoboštva, nevjerstva, licemjerstva, svakog vida, svakog grijeha. Zbog toga su dolazili. Da se u srcu nastani istinski tevhid, istinska ljubav prema Allahu subhanahu wa ta'ala, prema njegovom poslaniku, alejhi salam, sve ono što zahtjeva ljubav prema Allahu. Zbog toga su dolazili svi vjerovjesci. Iz hadisa nam je poznato da se sve kreće oko srca. I sretan i nesretan život. Ako srce bude sretno, sretno ćemo i živjeti. Ako srce bude nesretno, ako srce bude bolesno, ako srce bude nezdravo, i mi ćemo patiti na dunjaluku prije nego li budemo paćeni na ahiretu. Zato dobro vodimo računa o svome srcu. Čuli ste i tražite, učite Allahovu knjigu, proučavajte, tražite lijekove za srce po Allahove knjizi. A ovdje prethodio je dobar dio predavanja, možda čak i nastavimo dalje, jeli sa dijelima srca, sa bitnim osobinama koje se moraju naći u našem srcu, poput iskrenosti, poput ubjeđenja, poput bogobojaznosti, poput iskrenog oslonca, tevakula na Allaha subhanahu wa ta'ala, poput ljubavi prema njemu, poput zadovoljstva s njim. Također bilo je govora o bolestima koje nikako se ne smiju naći, ne smijemo dozvoliti i trebamo tražiti od Allaha subhanahu wa ta'ala pomoć da nas sačuva tih bolesti poput oholosti, poput slijeđenja strasti, poput umišljenosti, poput gafleta, nemarnosti i drugih bolesti. Ko bude čvrsto vjerovao i činio dobra djela? A najbolje djelo od svih dobrih djela je? Je namaz. Zato je Allah subhanahu wa ta'ala rekao: "Ja ayyuhal ladina amanu sta'inu bis sabri was sala." O vjernici, pomozite se sa strpljenjem i sa namazom. Pomozite se sa strpljenjem i sa namazom. Stoji u Sunenu Abu Davuda, kada bi Allahov poslanik alejhi salatu vesselam okupirao nekakav problem, požurio bi ka namazu. Požurio bi ka namazu. Pa nam je također dobro poznato iz hadisa da je rekao: "Wajulat qurratu 'aini fi salat." Slast moga oka, moj odmor, moj rahatluk, dat mi je u namazu. Nije se odmarao Allahov poslanik alejhi salam ni u čemu drugom, do u namazu. Pa bi znao reći, kako također stoji u hadisu:
Ja Bilal, aqim salat, rihna biha, o Bilale, prouči ikamet za nas, odmori nas njime, odmori nas njime. Pa sve jedan od nas koga pritišću brige i tegobe, neka zna da je njegov odmor od svega toga u namazu. Sve jedan onaj koji je prestrašen ovim ili onim, neka zna da je njegova sigurnost u namazu. U namazu se vjernici, istinski vjernici odmaraju. Allah subhanahu wa ta'ala je rekao svojim poslaniku Muhammedu alaihi salatu wasalam, وَلَقَدْ نَعْلَمُ أَنَّكَ يَضِيقُ صَدْرُكَ بِمَا يَقُولُونَ. Mi dobro znamo da tvoja prsa tišti ono što oni govore. Da ti je teško. Nije ti lahko zbog onoga što oni govore o tebi. Što kaže dalje? فَسَبِّحْ بِحَمْدِ رَبِّكَ وَقُمْ مِنَ السَّاجِدِينَ. Zato ti slavi i hvali svoga gospodara i budi od sađida. Budi od panjača. وَعْبُدْ رَبَّكَ حَتَّى يَأْتِيَكَ الْيَقِينَ. I obožavaj svoga gospodara na takav način sve dok ti ne dođe jakin, sve dok ti ne dođe smrt. Zamisli se malo. Bolan tebi na dunjalku, tebi kao vjerniku, istinskom vjerniku. Niko nije sličan. Drugi ljudi koji ne vjeruju Allaha subhanahu wa ta'ala, koji su daleko od pokornosti njemu, niko ti nije sličan od njih. Oni kada najobičnijem gradonačelniku trebaju da odu, da uđu kod njega, moraju se najaviti, ugovoriti termin. Ako ih odbiju, moraju nazvati 2-3 broja da nađu vezu, pa da ipak dođu do njih. Pa stojati pred vratima, čekati svoj red. Ti ulaziš kod vladara svih vladara kad ti hoćeš. Ne kod običnog gradonačelnika. Ulaziš kod vladara svih vladara kad god hoćeš. Nema stražara, nema vrata, nema pregrada. Ulaziš u kojem god vremenu hoćeš. I ti si taj koji odabire, odlučuje koliko ćeš se zadržati u posjeti njemu. Kada će završiti tvoja posjeta? Ti si taj. Zato ti niko nije ravan. Zato budi svjestan kada staneš pred svoga gospodara. Pred koga si stao. Zato kad staneš pred svoga gospodara, uživaj. Odmaraj se. Zar ti nije poznat hadis kudsi u kojem kaže Allah subhanahu wa ta'ala qasamtu salate bejni wa bejna abdi ala nisfej. Podijelio sam namaz između mene i moga roba na dva dijela. Wali abdi ma se'el. I mome robu pripada ono što traži. Pa kada moj rob kaže, sjeti se ovog hadisa kada staneš pred svoga gospodara, Allah ti ovo govori svaki puta. Kada moj rob kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin, sva hvala pripada samo Allahu gospodaru svih svjetova. Allah kaže iznad sedam nebesa, iznad arša, moj rob me hvali. Muhammed, Ahmed, Davud, Suleiman, ovaj ili onaj, tebi se obraća Allah i kaže moj rob me hvali. Pa kada rob kaže Ar-Rahman, Ar-Rahim, kaže Allah, moj rob me spominje po opisu, po osobinama koji sam samo ja dostojao. Pa kada kaže Maliki Jevmidin, kada kažemo namazu Maliki Jevmidin, Allah kaže, moj rob pripisuje mi ugled, položaj kojeg sam dostojan samo ja, vladar sudnjeg dana. Hoće li biti neko drugi vladar? Svi će pomrijeti, niko neće prozboriti. I kada bude oživljen, proživljen, vladar sudnjeg dana, ili kako kaže Ibn Abbas, vladar dana kada će se nagrađivati i kažnjavati. Jevmudin je dan nagrade i kazne, kada će biti vladar samo Allah subhanahu wa ta'ala. Pa kada rob kaže Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kaže Allah, ovo je ono gdje sam podijelio namaz između mene i moga roba i mome robu pripada ono što traži. Traži robe, što budeš tražio nakon ovoga da će ti se. Odeš jedan put u godini kod gradonačelnika, teško da će ti šta dati. Allah ti daje svaki puta, kad god staneš pred njega. Svaki puta kaže traži. Što god budeš nakon ovoga tražio, da će ti se. Pa rob kaže Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ihdina siratal mustaqim, siratal ladina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Amin. Uputi nas, sačuvaj nas na pravom putu, na putu onih kojima si darovao svoje blagodati, na putu vjerovjesnika.
iskrenih šehida, dobri, a sačuvaj nas puta onih na koje se rasrdio i koji su zalutali, kaže Allah na kraju, ovo traži moj rob i mom robu pripada ono što traži. Međutim, trebamo biti svjesni ovoga kada stanemo pred svoga gospodara. Treba da naš namaz bude namaz u kojem razmišljamo o svome gospodaru, o njegovim riječima koje učimo. Namaz u kojem se ne razmišlja o učenom, proučenom. Namaz u kojem nema skrušenosti. Takav namaz ne ostavlja nikakvog traga na svoga sahibiju, na svoga klanjača. Namaz onih koji kada stanu, kada donesu početni tekbir, nalaze se kao da stoje na dvijema žeravicama, takav namaz ništa ne koristi njima. Samo čekaju kad se prije da završe. Dolaze na namaz da otklanjaju, ne da klanjaju. Najdraži im namazi jesu oni namazi koji su najkraći, na kojima imami najkraće uče. To su im najdraži namazi. Ali takvi namazi ne ostavljaju nikakvog traga na njih. Samo oni namazi u kojima znamo šta učimo, u kojima smo skrušeni, u kojima smo svjesni svoga gospodara, takav namaz ostavlja traga. Zato trebamo dobro poznavati veličinu, položaj namaza u našoj vjeri. Sa namazom se nije igrati. Dobro nam je poznato da je hadž musliman dužan obaviti koliko puta? U godini. U životu. Jedan put u životu. Ako si u mogućnosti, kao što stoji u brojnim hadisima, kad se spomene hadž, eniste date ili ih se bila. Ako si u mogućnosti. Ako nađeš puta da obaviš hadž. Pa smo dužni u godini postiti jedan mjesec, ako smo zdravi. Pa smo dužni dati jednom u godini zekat na svoj imetak, ako on dostigne granicu. Nisam. Ali nam je bilo propisano 50 namaza u toku dana i noći. Zar nije tako? A to sve nam govori koliko je namaz drag Allahu subhanahu wa ta'ala. Koliko Allah subhanahu wa ta'ala želi svoje robove pred sobom. Želi svoje robove sebi da približi, pa je došlo u hadisu da je rob najbliži svome gospodaru kada je na sećdi. Pa su zato došli brojni šerijatski tekstovi u Kur'anu i u hadisu o ozbiljnosti namaza. I to muslimani moraju da poznaju. Zar nije došlo u suri Al-Mudathir da će stanovnici Džahannama biti upitani šta ih je dovelo u Džahannam? Zbog čega su postali stanovnici Džahannama? Zar nije prvi odgovor lem nekum minel musallin, nismo bili od klanjača? Ma salakakum fi saqar, šta vas je dovelo u saqar, jedno od imena džahannama? Pa će reći lem nekum minel musallin, nismo bili od klanjača. Pa zar nije došlo u hadisu Allahov poslanika alihi salatu wasalam, između čovjeka i nevjerstva ili mnogoboštva je ostavljanje namaza? Koga ostavi? Pa zar nije došlo u hadisu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, al ahadu alladhi baynana wa baynahum as-salah man tarakaha faqad kafar faqad kafar, ugovor između nas i njih je namaz, koga ostavi počinio nevjerstvo. Pa zar nije došlo u hadisu Allahovog poslanika alihi salatu wasalam, ko ostavi kindiju namaz, toga dana ne propadaju sva djela. Pa zar nije došlo u hadisu Allahov poslanika alihi salacom, ili će ljudi već jednom prestati sa ostavljanjem džuma, ili će im Allah zapečatiti njihova srca? Pa zar nije došlo da onaj koji ne bude čuvao pet namaza, ne bude ih obavljao, da će biti proživljen sa Karunom, Faraonom, Hamanom, Ubej ibn Halefom? Je ovo jedan od najopasnijih hadisa koji govori o propisu onoga koji ostavi namaz. Onaj koji bude proživljen sa nevjernicima i sam je takav. Nemoguće je da vjernik bude s nevjernicima. Mora da se zna ko je tamo, ko je ovam. Zato moramo da poznajemo to sve i da se toga i držimo. Moramo da poznajemo propise namaza. Ako ne možeš da poznaješ propise trgovine, ako ne možeš da poznaješ propise braka, propise ovoga ili onoga, moraš da poznaješ propise namaza. Namaz koji obavljaš danas pet puta najmanje. Moraš da poznaješ. Moraš da se upoznaš šta je fardu namazu, šta je vađibu namazu, šta je sunnetu namazu, šta kvari namaz, šta ruši namaz, šta umanjuje vrijednost namazu i sl. Tome se poduči makar. Osnovama. Vodi računa da obavljaš namaz u njegovom vremenu.
Ako si od džamijskih komšije, obavljaj namaz u džamiji, nastoj, pa ćeš osjetiti ovaj rahatlu kojeg je osjećao i Allahov poslanik alihi sallam. Pa ćeš se odmarati u namazu, kao što se odmarao on i njegovi ashabi i nakon njih tabijini, kasniji učenjaci iz prvih generacija, odmarali se u namazu kada su imali ovakav namaz. Kada su žurili, kada su hitali na namaz. Pa jedan od njih, dobro vam poznato, Sejid ibn Musejev, kaže 50 godina nije me mašio početni tekbir. U drugom rivajcu kaže 50 godina nisam pogledao u namazu u potiljak drugog čovjeka. Znači ja kaže 50 godina je bio prosav. Nije pogledao potiljak ispred sebe. Ibn Sama'a, rahimahullahu ta'ala, kaže 40 godina nije me mašio početni tekbir osim jednog dana, onog dana kada mi je majka preselila. Tada je mašio početni tekbir. Ne da uopće nije došao, nego ga je mašio početni tekbir. Al-Ameš, kako kaže Al-Qiya ibn Jarrah, vidio sam Ameša, imao je 70 godina, nije ga mašao početni tekbir. Pa nam je dobro poznato, Omer radijallahu ta'ala kada je na sabahu zboden, nije ostavio namaz. I prvo, i ono čime je probuđen, kao što je poznato, je tako kada su ga zboli, kada ga je jedan od onih mladića ili zbol, nožem, pa je pao u nesvijest, pa je Abdurrahman ibn Auf priskočio da klanja, da on predvodi da nastavi namaz, a skupina ibn Abbas i drugi ashabi su ga odnijeli, pa su ga dozivali, nisu ga mogli dozvati nikako, bio je nesvijesti. Pa je rekao jedan od prisutnih, u istinu, nećete ga probuditi osim sa pozivom na namaz. Neće doći sebi. Ako kažete as-sala, as-sala, doće sebi. Pa su rekli as-sala, as-sala, ja mir al-mumin, fa fatahani. Pa je otvorio oči. Kada pitao, jesu ljudi klanjali? Jesu li ljudi klanjali? Prvo što je pitao. I pitao je, sam li ja klanjao? Pa su mu rekli, ne, ostalo ti. Pa je ustao da klanja, pa je pao nesvijest. Pa je došao sebi, ustao do klanja, pa je pao nesvijest nekoliko puta, sve dok nije uspio da privede namaz kraju. Nakon toga je rekao, ala innahum la hadda fil islam min taraka salah. Doista nema udjela u namazu, udjela u islamu onaj koji ostavi namaz. Nema nikakva udjela u islamu onaj koji ostavi namaz. Stoga imam Ahmed rahimahullahu ta'ala rekao, udio ljudi u islamu je onoliki koliki je njihov udio u namazu. I njihova želja za islamom je onolika kolika je njihova želja za namazom. Ljudi se u islamu vrednuju onoliko koliko je prisutan kod njih namaz. Zatim, ono što nam sigurno pomaže u rješavanju naših briga ili barem umanjivanju naših briga, jeste prisjećanje na smrt. Prisjećanje na smrt i na smrtne muke, koje će nam svima doći. Nema toga koga neće zadesiti smrt i smrtne muke. Zato je Allahov poslanik alihi salatu sam rekao, ekfiru min vikri halabi min ledab. Često se sjećajte smrti. Često se sjećajte onoga što prekida sve slasti i strasti. Uistinu, taj u hadisu stoji, doista niko se neće sjetiti smrti u tegobi. A da, nakon sjećanja na smrt, ta tegoba neće otići od njega. Zašto? Zato što je smrt najveća tegoba. Što god te snađe na dunjaluku, sve je lakše od smrti, koja te čeka neminovno. I doista niko se neće sjetiti smrti u blagostanju. Kada se počne oholiti sa onim što ima od blagodati, kada zaboravi na izvor tih blagodati, na Allaha dželle veala, a da ga sjećanje na smrt neće učiniti skromnim. Čovjek se ponekada uzoholi, učini se obijesni, uzdiže se ovim ili onim, pa kada se sjeti da će leći u zemlju bez svega toga, da će ga ostaviti svi, da niko neće leći s njim u kabor, mogu govoriti, ja sam tebi prijatelj, ja te volim, ja ovo ili ono, ali niko s njim neće leći u kabor. Zato treba da se veže za dobra djela. Treba da se veže za Allaha subhanahu, ono što će mu koristiti tada kada ga svi ostave. Kada drugi budu plakali za njim da se on raduje. Treba živjeti za taj dan. Kada drugi budu za nama plakali da se mi radujemo. Da nam smrt bude najljepši naš dan. Tada, dakle, kada budemo priželjkivali susret sa svojim gospodarom, Allahom subhanahu wa ta'ala. Također, prisjećanje na ahiret, na drugi svijet, jeste ono što nam umanjuje naše brige na dunjaluku. Jer ono što dolazi nakon smrti je
teže. Ono što dolazi nakon smrti, nakon kabura je zasigurno teže. Pa budemo li se prisjećali tih tegoba, sve jedna tegoba na dunjaluku će nam biti lahka, biti mala, prebrodit ćemo je. Zato je Allahov poslanik alejhi selam također rekao: "Men kanat al-akhiratu hamma, ja'ala Allahu ghinahu fi qalbi wa jama'a lahu shamla wa tadkhu ad-dunya wa hiya radima." Kome ahiret bude glavna briga, nastojimo da nam ahiret bude najveća briga. Kome ahiret bude glavna briga, Allah će mu dati bogatstvo u njegovoj duši, u njegovom srcu. I to je najbolja definicija bogatstva. Bogatstvo je bogatstvo duše, u bogatstvu duše, u bogatstvu srca, a ne dakle u bogatstvu imetka. Allah će mu dati bogatstvo u njegovom srcu. Biće zadovoljan. Što god imamo. I doćemo dunjaluk ponizno. I Allah će ga učiniti zbog toga smirenim. Glavna briga mu je ahiret. Zbog njegove brige za svojim ahiretom. Šta će sutra biti s njim? Zbog svoje pripreme za takve situacije sutra na sudnjem danu, Allah će mu dati imetak i učinit će ga smirenim. Doćim, dalje stoji u hadisu, kome dunjaluk bude glavna briga. Allah će mu siromaštvo dati pred njegovim očima. Nikada neće biti zadovoljan. Ko ima jednu dolinu, želeće da ima i drugu dolinu. Ko ima jednu kuću, želeće da ima drugu kuću. Ko uradi fasadu na jednoj kući, uradi na drugoj. Uradi ovo i na drugoj. Ima jedno auto, treba drugom sinu kupiti drugo auto. Svake godine izlazi nešto novo, mora da se nađe kod njega. Kome ahiret bude glavna briga? Kome dunjaluk bude glavna briga, Allah će mu dati siromaštvo pred njegovim očima, nikad se zasititi. Zbog toga učinit će ga rastrešenim. I zbog toga neće mu doći od dunjaluka osim ono što mu je propisano, makar se trudio i trudio. Neće ti doći. Makar ti priželjkivao doline i doline i radio, trudio se, doći ti samo onoliko koliko je zapisano. Zato bi Allahov poslanik alejhi selam često, kako kaže Abdullah ibn Omer, često, kada god bi ustao sa sjela, sa skupa, sjedio sa svojim ashabima, proučio bi dovu poznatu dovu: Allahumma qsim lana min khashyatika ma tahulu bihi baynana wa bayna ma'sik. Poduža dova: Gospodaru, podari nam strahopoštovanja, bogobojaznosti koja će se ispriječiti između nas i griješenja tebi, pa u toj dovi stoji da se utjecao od toga da mu dunjaluk bude glavna briga. Wala taj'ali dunya akbara hammina wala mablagha ilmina. I ne dozvoli gospodaru da nam dunjaluk bude glavna briga i da sa svojim znanjem koje posjedujemo težimo samo tome. Allahu poslanik alejhi selam, to sam mogao imati. Zato ćemo naći da je živio najljepšim životom, nije imao dunjaluka. Zar nije došao Omer radi Allahu ta'ala jedne prilike i zatiče Allahov poslanika alejhi selam kako spava na hasuri. Pa se budi Allahov poslanik alejhi selam, a na njegovim leđima se ocrtalo ono ogranjeno lišće. Pa Omer plače. Kaže: Allahov poslaniče, pogledaj kraljeva Perzije i Vizantije na čemu spavaju. Ti si preči da imaš to. Kaže Omer: zar nisi zadovoljan da njima pripadne dunjaluk, a nama ahiret? Pa zar nije rekao Ibnul Qayyim rahimahullahu ta'ala za svoga šeha, šeha Islama ibn Taymiju rahimahullahu ta'ala: ne znam da je neko živio ljepšim životom od njega. A vas da je bio u problemima, vas da je bio ili u bitkama, ili u raspravama, iskušenja, koliko je 5 godina bio u zatvoru, i to posebnim vidovima, oblicima zatvora. Spominje se da je 1,5 dana bio bunar u zatvoru, zatočen na takav način. Ali kaže: ne znam da je neko živio ljepšim životom od njega. Pa zar nije poznato, Ibrahim ibn Edhem rahimahullahu ta'ala odlazio je do rijeke i vadio iz svoga velika puta ili svoga odijela, vadio koricu hljeba, potapao je u vodu i jeo, pa bi govorio: da znaju vladari šta se nalazi u našim prsima, posegnuli bi za sabljama da nam to iščupaju iz naših prsa. Život jeste život srca. Život jeste život srca. Zato dakle trebamo se truditi kako da oživimo svoje srce. Da nam srce živi u rahatluku. Da nam srce bude smireno, spokojno, sretno. Da nam ahiret bude glavna briga. Pa je prošli puta bilo nekoliko savjeta. Nemojmo žaliti za onim što nas prođe od dunjaluka. Ako nas nešto prođe od ahireta, od dobrih dijela, zato žalimo.
Ako nas prođe vrijeme u njemu, nismo učinili nešto dobrih djela, zatim želimo. Ako nas nešto prođe od dunjaluka, ne želimo zatim. Ne želimo zatim. Kao što je rekao Allah subhanahu wa ta'ala, nakon što je pojasnio da sve što se desi na dunjaluku je određeno, pa je rekao لِكَيْلَا تَأْسَوَ لَا مَا فَاتِكُمْ, kako vi ne biste žalostili se za onim što vas je prošlo. Sve je određeno. Što se desi je određeno. Kako se vi ne biste žalostili za onim što vas je prošlo. Nemoj se pretjerano ni radovat onome što uživaš. Od imetka. Ne znaš je li u njemu dobro za tebe ili ne. Ne znaš šta je konačnica toga što posjeduješ u svojim rukama. Allah subhanahu wa ta'ala prejasno rekao, vi nešto volite, ono je zlo po vas. Vi ne znate, Allah zna. وَاسَنْ تُحِبُّ شَيْءَ وَهُوَ شَرُّ لَكُمْ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Pa smo spominjali primjere neke prošli puta sa Karunom, da oni koji kada su ga vidjeli koliki imetak uživa, šta ima od imetka, u kakvom izgledu se pojavljuje pred svojim narodom, pa su ono rekli, kamo sreće da mi to ima. A, doista je on, što su rekli, presreta. Ima imetka. Samo ključeve treba da nosi skupina ljudi, snažnih ljudi, samo ključeve od njegovih riznica. Kolike su onda riznice kad su ključevi toliki da je morala skupina ljudi da nosi jedan ključ, da ga stavi u bravu i da ga okreni, da on uđe i da se naslađuje svojim imetkom. Koliko je bilo onda tog imetka? Pa su rekli, on je presretan. Zašto? Zato što ima. Ne, ima na dunjaluku, ali neće imati na ahiretu. Ali oni vjernici koji su znali u čemu je istinski život, rekli su mu, nemoj da se raduješ. Allah ne voli odvijesti. La tefrahina Allah radihim bil ferihim. Nemoj da se raduješ, Allah ne voli one koji se pretjerano raduju, koji su objesni. Pa je Allah i njega, i njegove riznice, i njegove ste svite utjerao svoju zemlju, probio zemlju s tim. Nije se mogao spasiti na dunjalku i neće se moći spasiti na ahiretu. Zato gledajmo da glavna briga bude ahiret, pa će nam sve druge brige na dunjalku postati lake, postati male. Također, izučavajmo životopis naših prethodnika, na prvom mjestu Allahovog poslanika alejhi salatu vesselam, zatim njegovih halifa, zatim ostali ashaba, kako, na koji način su oni rješavali svoje brige. Družimo se sa učenim, sa bogobojaznim ljudima, pitajmo ih kada se nađemo u problemu, kada se nađemo u brigama, kako da rješavamo te svoje probleme, te svoje brige. Malo prije rekao, ako nismo u mogućnosti, ali eto, trebalo bi se podučiti i tome. Trebalo bi se podučiti tome. Bilo je ovdje, dakle, dugo predavanja iz te oblasti. O braku. Podučimo se propisima, pravilima braka. Jer najveći problemi koji snalaze ljude, nakon problema u vjeri, jesu problemi u braku. Čovjek kada bude iskušan problemima u braku, razmišlja doista ni o čemu. Pa čak i ibadet zna formalno obavljati. Okupiran je toliko time da ne misli ni o čemu drugom, pa često zaboravi Allaha subhanahu wa ta'ala. Pa se upoznajmo šta dovodi do tih problema u braku, kako rješavati probleme u braku, kako je Allahov poslanik alejhi salatu vesselam rješavao. Bio je čovjek kao i svi mi i dešavali se problemi i njemu, zar i oko njega se nisu njegove supruge, naše majke, iskupljale i mnogo šta mu spočitavale, kako je on to rješavao? Zar nisu njemu, njegove supruge pred njim, pred njegovim gostima razbijali posude? Kako je rješavao? Odmah talak, šaku, ili je uzeo, pokupio i samo rekao, vaša majka se naljutila, vaša majka je ljubomorna. Pa je rekao, hrana za hranu, tanjir za tanjir. Tanjir je došao od druge žene, ti si razbila, ima da joj vratiš tanjir. Ta hrana je došla od druge žene, ona se pozahvitila, spremila, ti je prosula, ima da istu hranu vratiš, da ti ispraviš. I slične situacije. I dakle, nastojimo što je god moguće više. Nakon sjećanja na Allaha subhanahu wa ta'ala, da se sjećamo Allahovog poslanika alejhi salam, da donosimo salavate i salame na njega. Jer je došlo u hadisu Allahovog poslanika alejhi salam, nakon što je jedan ashab rekao, ja ću toliko i toliko donositi salavata na tebe, Allahov poslanik, pa je rekao, u redu, to je dobro, ali ako hoćeš možeš još. Pa je rekao, ja ću toliko, onda još više. Pa je rekao, dobro, ako hoćeš možeš još. Pa je čovjek na kraju rekao, taj ashab, ja ću onda svo vrijeme da donosim salavate i salame na tebe. Pa je rekao, ako budeš tako, doista onaj Allah će te riješiti briga i tegoba. Pa dakle, zasigurno, i ovo je jedan od lijekova koji nam uz Allahovu dozvolu pomažu u otklanjanju naših briga
i naših tegova. Allah subhanahu wa ta'ala molim da nas učini od onih njegovih robova koji slušaju, a zatim slijede ono što je najbolje. Molim da subhanahu wa ta'ala da nas sačuva svih briga i tegova koje ne možemo podnijeti, koje nisu, čija završca nije dobra za nas. Molim da subhanahu wa ta'ala da nas učini od onih koji će razmišljati o njemu, od onih kojima će on biti stalno na umu, od onih koji će žuriti da učvrste svoju vjeru sa mnogobrojnim dobrim djelima, posebno sa namazom, o onima koji će nastojati da im glavna briga bude Allah, Allahova vjera, ahiret. Na dunjaluku boravimo također, moramo se brinuti o dunjaluku, moramo sticati opskrbu na halal način, ali da nam prvenstveno tako bude briga. سوى